speaker ist Mr. Piccola Tonino. Hvala. Razvojem digitalizacije informacije očekivano postaju sve dostupnije platformama za komunikaciju. To je naravno zakonito. Međutim, razvijenu interakciju ne prati adekvatna razina zaštite privatnih informacija niti provjera istinitosti informacija koje se plasiraju. Skandal Cambridge Analytica pokazao je način kako se osobne informacije zloupotrebljavaju, koriste u propagandne svrhe i za oblikovanje političkih kampanja. Eurobarometar iz studenog prošle godine ističe da je gotovo 2/3 građana zabrinuto stranim utjecajem i mogućnosti manipuliranja izbornim rezultatima. Komisijin preliminarni pregled europskih izbora pokazuje da su skupine povezane s trećim zemljama i razni nedržavni akteri radili na narušavanju kredibiliteta Europske unije putem društvenih medija. Dovoljno je dokaza da ova tema postane jedan od naših prioriteta i zato podržavam osnivanje posebnog odbora. Također smatram da je potrebno proširiti raspravu i na financiranje političkih stranaka. Ono je direktno povezano s trećim zemljama, njihovim utjecajem na sadržaj kampanja, pa tako i na rezultate izbora. Hvala. Thank you very much. Meine Damen und Herren, wir haben damit die Rednerliste, die gemeldete Rednerliste erschöpft. Ich habe eine Fülle von Nominierungen im Catch the Eye Verfahren. Angesichts der Zeit kann ich nicht alle nehmen. Wir werden von den Kandidatinnen und Kandidaten, die